Sutra će biti održana četvrta sednica Skupštine opštine Dimitrovgrad. Na sednici će biti konstatovan prestanak mandata još jednog odbornika i potvrđen mandat novog koji će položiti zakletvu. Na dnevnom redu je prvi rebalans budžeta opštine za 2024. godinu i to je svakako jedna od najvažnijih tačaka, rekao je za radio televiziju Caribrod predsednik Skupštine opštine Zoran Đurov. Ovo je prvi rebalans u ovoj godini i ovim novim, tako da kažem, budžetom predviđeno je da on bude 953 miliona dinara. Ovo uvećanje je iz razloga povećanja prihoda, odnosno obezbeđivanja dodatnih sredstava najpre za sufinansiranje projekta rekonstrukcije seoskih ulica u Željuši i Belešu u iznosu od 7 miliona dinara, zatim obezbeđena su sredstva za sufinansiranje energetske sanacije kuće i stanova u iznosu od 5,5 miliona dinara od strane Ministarstva za razvoj nedovoljno razvijenih opština. Obezbeđeno je sufinansiranje mera populacione politike 780.000 dinara, obezbeđena su sredstva za sufinansiranje projekta nelegalnog odlaganja otpada i njegovog uklanjanja u iznosu od 1.200.000 dinara, sredstva za sufinansiranje smanjenja zagađenja vazduha iz individualnih izvora 800.000 dinara, kao i sredstva za sufinansiranje rekonstrukcije zgrade špedicije kod železničke stanice u iznosu od 1.241.000 dinara. Takođe, za unapređenje saobraćaja imamo 12 miliona dinara. Ove izmene na prihodnoj strani imaju svoj odraz i na rashodnoj strani budžeta opštine Dimitrovgrad. Na dnevnom redu su i predlozi rešenja o formiranju odbora za lokalni ekonomski razvoj i privredu, za obrazovanje, informisanje i sport, za urbanizam i građevinarstvo i za poljoprivredu. Biće razmotreni i predlozi rešenja o preuzimanju nadležnosti odbora za budžet i finansije, za kulturu i verske zajednice, za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine. Odbornici će se izjasniti i o programu korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za tekuću godinu i od predlogu rešenja o davanju saglasnosti na odluku o raspodeli dobiti regionalne deponije Pirot za 2023. Na dnevnom redu sednice je i izveštaj o radu Saveta za zdravlje za prošlu i plan rada za ovu godinu. Dnevni red biće dopunjen sa dve tačke. Jedna se odnosi na akcioni plan zapošljavanja opštine, a druga na izbor vršioca dužnosti direktora Centra za kulturu. Početak sednice zakazan je za 10 sati uz direktan prenos na radio televiziji Caribrod. Ministarstvo Tuna Grižice za selo to prodlžava da ispolnjava programata za otpuskane na sredstva za zakupovane na seoski krštiv dvor. Dnes u Belgrad bjaha potpisani dogovori za prvite krštiv 2024. godina, tri od kojito sa opština Caribrod. Dogovorite bjaha potpisani od Milan Milošević, Nikola Kocev i semejnata dvojka Marija i Dejan Banjac. Dve kršti se namirat u selo Željuša, a jedna u selo Dolni Krivodol. Od imeto na opština Caribrod dogovorite bjaha potpisani od zamesnik predsjedatelja na opštinski savet Slavoljub Manuilov. Od mesnoto samoupravljenije napomnjače konkursat za predostavljene na žilišta prodlžava, kato всички желаящи могат да подадат заявление след като намерят подходяща къща. Gost sutrašnjeg izdanja emisije Aktuelno na kanalu televizije Caribrod biće načelnik Centra Ministarstva odbrane u Pirotu, potpukovnik Zoran Andonović, a tema emisije je dobrovoljno služenje vojnog roka. Do 2011. godine služenje vojnog roka bilo je obaveza, a onda je ona obustavljena, kaže potpukovnik Andonović. Odlukom Narodne skupštine od 1. januara 2011. godine obustavljeno je služenje vojnog roka, znači nije ukinuto kako često narod voli to da kaže, nego je obustavljeno na neodređeno vreme. Svedoci smo da se upravo vrše rasprave, javne rasprave i tako dalje o tome da li treba vratiti obavezno služenje vojnog roka ili ne. Od tog momenta služenje vojnog roka u Republici Srbije je na dobrovoljnoj bazi. Mladići i devojke koji ove godine navršavaju od 19 do 30 godina starosti, a koji prethodno nisu odslužili vojni rok sa oružjem, mogu da se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka. Konkurisanje je moguće na više načina. Prvi koji mi uvek kažemo, predlažemo jeste da dođe u lično kod nas u kancelariju Centra Ministarstva odbrane Pirot, odnosno ovde u radne prostorije u Dimitrovgradu. Znači, moguće ovde, mi imamo referenta u opštinskoj zgradi na zadnjem spratu, tako da nije nikakav problem da stoji i ovde u radu. Većinu dokumenta koja je potrebna njima mi možemo po službenoj dužnosti da pribavimo,
to su dokumente iz osnovnog i višeg suda da nisu kažnjavani, odnosno da se ne vodi protiv njih nikakav krivični postupak, i iz Ministarstva unutrašnjih poslova da nisu kažnjavani za krivična dela određene težine. Tako da državljanstvo i ostalo mi pribavljamo, jedino što je neophodno da donesu je diploma o završenoj školi i na osnovu toga će dobiti uput. Emisija Aktuelno je na programu sutra uveče posle emisije Blic vesti u 20 časova. Pirotski filijalna nacionalna služba po zajetosta organizira panair na obrazovanje to i profesionalno to orijentirane na 18. april, četvrtak, od 11 do 14 časa v zala Кејф Пирот. Панаирот е предназначен за ученици од 8 клас на основните училишта, на които предстои да изберат бъдещата си професија, и абитуриенти, които планират да продолжат образованието си в колежи. Образователните профили и учебни програми на Панаира ще представят 10 средни училишта од Пиротски окръг и 14 факултета од Ниш, Белград и Лесковац. В Панаира ще участва и Националната служба по заетоста, на чийто штанд учениците ще могат да получат информација за пазара на труда, търсенето и предлагането на работна сила, тенденциите на пазара на труда, услугите и актуалните мерки на активната политика по заетоста. От 18 до 23 май в Нови Сад се провежда 91-я селско-стопански панаир. Местното самоуправление ще организира транспорт за селско-стопанските производители от територията на община Цариброд, научихме в службата по земеделие и опазване на околната среда. Производителите, заинтересовани да посетят панаира в Нови Сад, могат да подадат заявка в офиса на службата всеки делничен ден от 7 до 15 часа, най-късно до 30 април. Proteklog vikenda u Čačku je održano prvenstvo Srbije u karateu za seniore u katama i borbama pojedinačno i ekipno. Učestvovali su karatisti sva tri regiona Srbije, Karate Saveza Uže Srbije, Beogradsko Karate Saveza i Karate Saveza Vojvodine. Karate klub Caribrod predstavljalo je četvoro karatista koji su plasman za državno prvenstvo obezbedili na prvenstvo regiona pre tri nedelje. Svoje utiske sa turnira prenosi trener Goran Krstić. Jako teško takmičenje s obzirom da je bila velika masovnost, i jedna informacija koja je jako bitna bila za nas jeste da su od ove godine dozvolili da seniori budu i deca 2008. pa najviše, to su deca od 16 godina i više. Mi smo imali znači tu dečake koji su bili 16 godina, kao što je naš Angel Ivan 16 na prelazu prema 17. Imali smo Marka koji sa Kristinom, znači tu još treba da nam puno 18 godina, i da kažem to su momci koji tek stasavaju. Međutim, drago mi da su nastupili ovako ozbiljnoj konkurenciji, jer smo imali tamo ozbiljne seniore koji su članovi državne reprezentacije, što u pojedinačno katama, što kate ekipno, što naravno u borbama koje radi u borbe, i imali su priliku da vide kako to rade prvaci Evrope i sveta, kako to rade iskusni takmičari koji imaju preko 20, 25, 30 godina, kad uradi onaj jedan braj za trese se, znači teota tam se pomeri za trese se sala od Nike, i da vide kako to treba da rade oni ako nastave da treniraju dalje. Na korak od medalje bio je kata tim seniora, apsolutni nivo u sastavu Angel Ivanov, Ivan Denčev i Marko Ilijev. Oni su izgubili od ekipe Radničkog iz Beograda u repasažnom susretu koji je odlučivao od dobitnika bronzane medalje. Malo nam je falilo da u KT ekipno uzmemo bronzanu medalju. U drugom krugu u repasažu smo izgubili od suparničkog tima. Kako god, veliki uspjeh za nas, obzirom se sad objedinili svi regioni. Nije bilo lako, Beograd i Vojvodina ima izuzetno dobre klubove, uključujući i karate kluba Bora Čačak, što je sve u svemu presudilo da ovo prvenstvo države smo došli bez medalje, ali ja sam zadovoljan jer su naši borci parirali ostalima, i opet kažem, kata tim je bio za nijansu da uzmemo medalju. Što se tiče kate pojedinačno, nismo uspjeli da uzmemo medalju, imali smo konkurenciji preko 20-25 takmičara, opet kažem, pola od njih su bili reprezentativci, pola od njih su bili kudikamo stari i iskusni od nas, ali ja mislim da je ovo bilo jako uspješno takmičenje, jedan dobar indikator da su ovi naši, da kažem, mlađi seniori koji su se takmičili seniori, jedne velike nade da u narednih godina osvoje neko od vrednih medalja, možda da neko postane i član reprezentacije. Za karatiste Caribroda nema odmora. Već narednog vikenda u Mladenovcu učestvuju na prvenstvu Srbije za poletarce pionire i nade. Četvoro karatista koji su preprošlog vikenda na regionalnom prvenstvu obezbedili plasman nastupit će u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji.
Tokom proteklog vikenda u Vidinu u Bugarskoj održan je četvrti međunarodni atletski miting Dortikum, na kome su učestvovali i članice atletskog kluba Balkan iz Dimitrovgrada. Predsednik kluba Aleksandar Markov je u radio emisiji od 9:30 rekao da je zadovoljan nastupom mladih dimitrovgradskih atletičarki. Pet članice našeg kluba učestvovali su na četvrtom međunarodnom mitingu Dortikumu Vidinu. Mi imamo dobre odnose sa oba kluba iz Vidina, Radukanovi i ovaj Bdin. Tako da i oni dolaze kod nas na naše takmičenje, mi idemo kod njih, tako je bilo i ovog puta. Pet članice su učestvovale u disciplinama skoku vis i 60 metara i skoku dalje. Članica Dimitrovgradskog Balkana Lana Petrović osvojila je zlatnu medalju na takmičenju u Vidinu. Najbolji plasman je postigla Lana Petrović u skoku vis kod mladih pionirki sa 135 osvojila je prvo mesto, koliko je preskočila i domaća takmičarka Belizara Ivanova. Ona je skačuje duže nekakvu tu istu visinu. Belizara je pobedila u Dimitrovgradu, sada nije uspela, tako da je to jedan dobar plasman, ali rezultat već od Plovdiva od oktobra, ona isto skače standardno, ali ipak 135 očekujemo se da na narednim takmičenjima skoči više, 140. Lana je pokazala odličnu formu i zasluženo osvojila zlato, dok je Simoni Todorov malo nedostajalo da se nađe na pobedničkom postolju, jer je bila četvrta u istoj disciplini. I ostale atletičarke imale su dobre nastupe, ali nažalost nisu uspjele da se domognu medalje, dodao je Markov. Stefani Jovanović je trčao svoj najbolji rezultat, međutim prejake takmičarke iz Sofije, iz Plovdiva, Vidine, iz Vraca, iz Rumunije, nije uspjela se plasira u finale. I Neda Markov također dobro trčao lični, međutim to nije bilo dovoljno za ipak prejaku disciplinu na ovom mitingu, 60 metara sprint. Sljedeće nedelje atletičarima Balkana predstoji učešće na prvom susretu mladih atletičara Skoplja, Pernika i Dimitrovgrada u prestonici Severne Makedonije. Po 15 takmičara učestvuju, to je prvi susret, drugi susret je u Perniku 16. maja i završni u Dimitrovgradu 2. juna, kada će biti proglašeni najbolji takmičari i najbolje ekipe. I ove godine oko Đurđevdana Dimitrovgradski atletski klub biće domaćin tradicionalne Đurđevdanske trke. Na stazi dužine 3100 metara, od stacionara do pametnika, biće organizovana glavna trka za seniore, a pre toga će se po uzrastu i na kraćim stazama takmičiti mlađi atletičari, najavio je Markov. Utre vreme to što je oblačno i značitelno postudeno na mesta zdržd ili lokalni prevaljavanja na jug i istok iz Gramotevici. Večerta po visoki teplanini i južna i jugozapadna Srbija se očekuje i snjag. Vjetraš se slab i umeren jugozapaden, sledopjat zapaden i severozapaden. Minimalnite temperaturište se dvižat među 6 i 12, maksimalnite od 7 na severozapad do 15 gradusa na jug i istok na stranata. Caribrod utrešte oblačno i značitelno postudeno s dažd, a šte ima i uslovija za Gramotevici. Vjatrašte je slab jugozapaden od sredata na denja do umeren severozapaden. Minimalna ta očakvana temperatura 10, maksimalna ta 15 gradusa.